Uvaženi reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović zajedno sa muftijom tuzlanskim Vahidom Efendijom Fazlovićem primio je novinara Saliha Brkića i Mensu Hasanović. Brkić je ovom prilikom reis ulemi Kavazoviću predao bogatu video arhivu za Gazi Husrebegu biblioteku Sarajevu i medija centar islamske zajednice, a koju je pripremio uz podršku porodice Hasanović. Reis ulema Kavazović ovom prilikom je zahvalio Brkiću za sve što je uradio u dosadašnjem periodu. Također, naglasio je kako je Gazi Husrebegova biblioteka u Sarajevu najbolje mjesto za čuvanje ove arhive, a da će medija centar istu koristiti na najbolji način. Brkić je kazao da je predao arhivu sa ciljem da ostane trajno sačuvana. Sve porušene džamije, mektebi i mezhid do kojih sam ja mogao doći, a koji su porušeni tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ima tu i kad su bile obnove i proklanjanja, tako da je jedan ovako sažeti konglomerat svega pomalo, recimo od mog Mostara gdje sam rođen, imaju i oštećene i porušene džamije iz Mostara do naše Srebrenice koja nam je najveća bolna rana i svih drugih gradova u Podrinju preko Semberije i Posavine, pa da ne govorim evo i u drugim gradovima, do Alađe, do Ferhadije, do Arnaudije, do Bijeljinskih džamija, Atik džamija i u Janji naravno i svi ostali. Čak ima jedna zanimljiva fotografija, nekoliko fotografija koje je snimila jedna djevojčica od 12 godina kada su rušene, minirane džamije u Janji. I tako da, eto, nastojimo da ovo ostane kao jedan legat, jedan vakuf moj kao novinara koji je to prikupljao i snimao sve ove godine. Mensa Hasanović je kazala kako je projekat arhiviranja od velikog značaja za Bosnu i Hercegovinu. Jedan od, ako ne najvažniji, projekat koji se mora uraditi za ovu zemlju, jer kao što je on rekao nekoliko puta, ono što se ne dokumentuje nije se ni desilo. Ono što se ne zapiše, izgubit će se. A to, ja mislim, ni jedan Bosanac i Hercegovac je iskreni domoljub ove zemlje ne može sebi dozvoliti. Brkić je informirao reis ulemu Kavazovića i muftiju Fazlovića o projektima na kojima će raditi u predstojećem periodu.